Nezaposlena Aleksandra Pantić, majka petogodišnjeg dječaka sa autizmom, kaže da zajedno sa također nezaposlenim suprugom živi od socijalnih primanja na ime sinovljeve dijagnoze, to jest kategorizacije u Centru za socijalni rad. Na pitanje kakvu njegu imaju lica sa invaliditetom i djeca sa posebnim potrebama, Aleksandra kaže. Tako reći, oni su evidentirani. Eto, da kažem da je to taj minimum, da postoji evidencija o njima i da postoji, ne znam sad konkretno za sve kategorije kolika primanja ima, uvećani dječji dodatak, tuđa njega i pomoć i taj smještaj u drugu porodicu. Ali što se tiče institucija, tu nema nikakvu podršku. Šta da vam kažem? Primanja po 3 mjeseca nema. Nijedno ne radimo. Oba dvoje smo bolili, ja i muž od šećera. Šta da vam kažem? Ne mogu dijete da presuče. Niti ima redovno pelene da se uzmu. Niti ovo, ajde kasni 1 mjesec. Pa bi se nekako čovjek i preturio. Bili smo s malo ponadali da će povećati, ali šta se uradi? Žalost, pa eto. Imam oca bolesnog, majku bolesnu i on mi je bolestan i teško. Teško da se može živjeti. Samo jedno pitanje hoću da kažem Mić, što je obećao da će doći da posjeti moju porodicu, da vidi u kakvim uslovima živi umrije dijete. I da ja ne mogu da zaradim, da budem slobodan, da mogu nešto da zaradim, da mu priuštim. Roditelji 135 djece u teškim socijalnim i zdravstvenim potrebama u stanju su šoka i ogorčenja povodom decembarske odluke Skupštine grada kojom se poništila odluka od 2. juna o povećanju socijalnih davanja porodicama djece sa posebnim potrebama sa 20 na 40% zakonske osnovice koju je izglasala skupštinska većina od 16 odbornika u Bijeljini koju su činili SNSD, SRS, DNS, SP i Uspješna Srpska. Socijalna davanja sa junskom odlukom povećana su na 290 konvertibilnih maraka na mjesečnom nivou da bi se sada ponovo vratila na stari iznos od samo 130 konvertibilnih maraka. Znamo kakav je problem imati dijete sa posebnim potrebama. Mi smo se solidarisali i solidarisat ćemo se u buduće. Pokušali smo u vrijeme kada smo bili dio skupštinske većine da prepoznamo tu potrebu, prepoznali smo je i uspjeli smo da kreiramo u budžetu grada Bijeljine dodatna sredstva kako bismo olakšali njihove probleme. Naravno, nažalost, ova nova skupštinska većina, odnosno sadašnja skupštinska većina je poništila te naše odluke. Vi dobro znate da su promjenom skupštinske većine u mjesecu maju skupštinska većina je podigla određena davanja za socijalne kategorije, iako u budžetu nisu imali predviđene stavke i to je jedna bahata politika koju su oni vodili svih ovih 6 mjeseci. Mi smo sad dobili na naplatu negdje oko 680.000 konvertibilnih maraka troškova po osnovu duplih plata, jer su oni sve funkcionere koje su smjenjivali u tih prethodnih 6 mjeseci, sud je vratio, imamo dodatnu obavezu da isplatimo te plate, imamo dodatnu obavezu da isplatimo ta socijalna davanja koja su ona podigli, iako je zakonska obaveza Vlade Republike Srpske da brine o ovim socijalnim kategorijama. Gradska uprava već od 2010. godine izdvaja 25% iznad zakonom predviđenih sredstava. U toku tekuće godine desilo se jedan financijski po meni eksces, ja ga moram tako nazvati, da neko na skupštini donese odluku o povećanju još tih prava iznad zakonom propisanih, a da to nije u budžetu usvojeno i nema sredstava planiranih. Slaviša Marković, predsjednik Skupštine grada Bijeljina, izjavio je da je ovo klasično prikupljanje političkih poena predstavnika SNSD-a i da je sramota što se to radi na socijalno najugroženijim kategorijama.